Radim 10 godina na roll keeperima. Ova oprema je jako pozitivna za rad I lako. I ovaj, jako sam zadovoljan. Ja sam Boško Mastilović I zaposlen sam u firmi Balkan Hidraulik, koja je generalni zastupnik za prodaju I servisiranje firme Hyva za teritoriju Srbije I Crne Gore. Saradnja sa krajnjim korisnikom firmom JKP Gradska čistoća je odlična I u proteklih nekoliko godina smo isporučili veliki broj vozila, naročito sa nadgradnjom Roll Keeper Hyva. Naš klijent, kompanija JKP Gradska čistoća, koristi nadgradnju Hyva Roll Keeper za manipulaciju sa kontejnerima, zatim sa cisternama za vodu, kao I sa kanalizacionim nadgradnjama. Ova nadgradnja je jako zastupljena na teritoriji Srbije I firma JKP Gradska čistoća je koristi u više aplikacija.